Ej, bok, pozdrav, moje ime je Deni Sanković, imam 28 godina, dolazim iz Rijeke, u Rijeci sam rođen, u Rijeci sam studirao, studij glume i medija u klasi Rade Šerbedžije i Lenke Udovički i u Rijeci živim i radim u kazalištu, Hrvatskom narodnom kazalištu Ivan Plemeniti Zajc, član sam ansambla Hrvatske drame već ili tek 2 godine. Prije toga sam 3 godine freelancao, radio sam u kazalištima diljem Hrvatske, pa čak i u inozemstvu. Neke vrlo važne predstave koje su obilježile i moj život, i moj rad, i moj odnos prema umjetnosti, prema sebi, prema ljudima, prema radu i tako dalje. To su predstava Dobro je ništa u režiji Olje Lozice u teatru ITD, Memoria Civitatis, sjećanja gradova u režiji Edvina Liverića i Kate Đarmati, to smo radili u Mađarskoj, Studio K Sinhaz u koprodukciji sa HKD Rijeka, Lorkina Jerma u režiji Rajne Rac u Zajcu, Gogoljeva kabanica u režiji Vinka Radovčića u Drami Plus i HNK Zadar, Ioneskov Nosorog u teatru Ulisis u režiji Lenke Udovički. I dobro, tu ću stat. To su zaista jedne od predstava koje su left the mark, kako bi se reklo, i zaista ih jako cijenim. Tako bio i jedan televizijski projekt, prvi takve vrste koji sam imao priliku snimati ove godine na Braču, u jednoj velikoj produkciji, češka serija Na valovima Jadrana, i to je bilo zaista jedno lijepo iskustvo. Glumio sam lik Ante, jednog pomorskog policajca koji se pojavljuje u svakoj epizodi. I eto, bilo mi je neizmjerno zabavno i biti na setu i puno sam naučio o sebi i od drugih i želim si još takvih iskustava. Eto. To bi svakako bila predstava Dobro je ništa u režiji Olje Lozice, gdje sam glumio Marka, jednog mladića koji pati od depresije. Predstavu smo napravili sa improvizacijama smo radili i bilo je jako teško prolaziti kroz te improvizacije jer su bile jako emocionalno nabijene i iscrpljujuće emocionalno, mentalno, tako da je bilo jako izazovno to isprobavati, graditi pa i igrati. A isto tako izazovno bilo raditi na Ioneskovom Nosorogu gdje sam igrao Žana koji se pretvara u nosoroga, što je bilo jako fizički iscrpljujuće. Zapravo procesi koji ti najviše nude prostor rasta. Tako da sam jako zahvalan na njima i uvijek si priželjkujem što izazovnije projekte zapravo. Ja sam oduvijek kao dijete bio fasciniran imaginacijom i igrom. I sad ja se s time bavim, ja to radim i to je nevjerojatno. Zato jer meni je to ko neka super moć, eto, i u tome najviše uživam. Zato jer kroz to upoznajem i sebe i kroz to prolazim iz jednog žanra u drugi, svaka predstava nešto drugo nudi, svaki projekt te uči nečem novom i svaki lik ti donosi nešto potpuno drugačije, nikad se ne bi zamislio u takvoj ulozi ili da ti to imaš u sebi i onda to otkriješ i ne možeš vjerovati. Uživam u tom neprestanom istraživanju, u igri, u kreativnosti, u empatiji koju imaš za svoje likove koje utjelovljuješ, jer ih trebaš opravdati, njihove akcije, misli, razumjeti njihove emocije. Gluma je jedno veliko učenje o društvu, svijetu, ljudima, emocijama, o sebi, o svim sitnim kretnjama tijela, duše. I eto, u tome najviše uživam, pa teško je odgovoriti na ovo pitanje, ali jako cijenim posao kojim se bavim i neizmjerno uživam u njemu. Filmova, ali eto, pamtim svoj prvi film koji sam gledao još kao dječak u kazalištu Teatro Fenice, koje više nije, nažalost, otvoreno u Rijeci. Teatro Fenice, a film je bio Harry Potter Kamen mudraca. Tako da, eto, u čast tom filmu i tom sjećanju biram film. Pa nimalo lakše pitanje od prošlog, pošto se bavim kazalištem i pošto radim u kazalištu i jako ga cijenim i kazalište je živo i uz kazalište
Uz kazališne predstave možeš rast. Dakle, može proći ne znam koliko godina i dalje ćeš igrati tu predstavu ako je i dalje na repertoaru i ti ćeš uz nju rast i drugačije promišljati te tekstove i mijenjat ćeš se uz nju i to jedino možeš uz kazalište. Film može ponuditi jedno nevjerojatno iskustvo rada i kada ga gledaš isto tako, ali kazalište ti nudi jedno jedinstveno iskustvo i to su dva potpuno različita medija i moj celebrity crush bi bio, a ne znam, evo prvo što mi pada na pamet, tko mi pada na pamet je Jude Law iz filma Talented Mr. Ripley, mislim, ili Aaron Johnson. Aaron Johnson, u njega sam bio zateleban dugo vremena dok sam bio teenager. Mislim da je zapravo moj najveći celebrity crush Lady Gaga, možda ne u tom smislu, ali ja sam valjda oduvijek htio biti ona. I jako je cijenim, jako je volim njenu glazbu, umjetnost, volim je slušati, njene misli i ideje i pratiti njen rad. Jednostavno, jako je cijenim i puno mi znači njena umjetnost, eto da tako ukratko kažem, a teatralnost koju ona nosi u sebi mi je bila neizmjerno primamljiva i ta kreativnost, tako da moj celebrity crush je Lady Gaga. Pa jako volim jutra i jako cijenim kad se probudim jako rano. Volim imati dugo jutro ispred sebe, volim doručke, volim ih spremati, jako volim jesti, volim hranu. No to nije bilo pitanje. No ne funkcioniram na 100% ujutro, noćna sam ptica, tako da night person, apsolutno. Pa ja jako volim plivat. Trenirao sam plivanje 6 godina s monoperajom i jako volim ronit. Trenirao sam i gimnastiku isto tako, jedno 6-7 godina, tako da volim sport, ali jako volim ronit. Ronjenje mi daje jedno neopisivo osjećaj i veliki mi je san vidjeti kitove uživo i volio bi jako naučiti ronit sa bocama s kisikom. Pa evo, ne znam, ja sam jako puno nesreća imao kao klinac, tako da bi vjerojatno ispričali o tom priče poput, ne znam, kako me auto udario 2 puta, kako sam zaglavio u liftu 3 sata i vatrogasci su me spašavali, ili kako sam proletio kroz prozor i razrezao ruke, imao 49 šavova, iako to uopće nije smiješno. Ali dobro, bio sam nestašan klinac. Jako teško pitanje. Može na džiberišu nešto. Ja bi nazvao Enšike Ui Pidigi Toko